Kroz različite investicije u opštinu Prijepolje su u ovoj godini uložena značajna sredstva. U rešavanje problema vodosnabdevanja Brodareva uloženo je oko 73 miliona dinara, dok je rekonstrukcija mosta u Ivanju koštala oko 45 miliona dinara. Za ove dve značajnije kapitalne investicije udružene su sredstva lokalne samouprave i vlade Republike Srbije. Izdvojio bi pre svega rešenje vodosnabdevanja u mesnoj zajednici Brodarevo, koja je to da kažemo 30-godišnji problem. Znači, jednostavno ono što smo i govorili i obećavali, to je u ovoj godini završeno, odnosno završava se, i što je vrlo značajno da su ovog ljeta, kada su baš bili veliki problemi vodosnabdevanju u cijelom ovom regionu, pa i zemlji, Brodarevo je i kao i Prijepolje, znači imalo vod. U ovoj godini smo završili isto tako i most preko reke Lim, to je znači most koji spaja Ivanje sa Kolovratom, most koji spaja dve industrijske zone, most koji je do ove godine bio u izuzetno velikom problemu, znači on je rekonstruisan, saniran. Na kraju 2015. godine imamo podatak da je Prijepolje jedna od retkih opština u Srbiji koja nema problema sa viškom zaposlenih. Također, ono što je važno istaći jeste i to da opština Prijepolje nema nikakvih kreditnih zaduženja. Prijepoljska opština ima znači 64 zaposlena manje nego što bi joj pripadalo. U svakom slučaju to je jedan dobar, da kažem, znak i govori da je opština Prijepolje i svi oni koji su radili u opštini Prijepolje odgovorni. Opština Prijepolje nema nikakvih kreditnih zaduženja. Opština Prijepolje sve troškove servisira redovno, znači svaki mjesec. Hašimbegović je za kraj istakao da su i u narednoj godini budžetom predviđena značajna ulaganja u kapitalne investicije, kao i da će opština Prijepolje u 2016. raditi na podsticaj razvoja poljoprivrede, prvenstveno malinarstva.